Nastavljamo dalje sa funkcijama. Sada ćemo da vidimo kako vršimo algebarske operacije sa funkcijama i kako vršimo također i slaganje, odnosno kompoziciju funkcija. Krenut ćemo od algebarskih operacija sa funkcijama. Kao što znamo, algebarske operacije su sabiranje, oduzimanje, množenje i deljenje i one se mogu primeniti i na funkcije. Ono što imamo, to su dve realne funkcije f i g sa domenima df i dg. Sad, treba da dobijemo funkcije veliko F1, veliko F2, F3, F4, koje su definisane. Znači, F1 od x je f od x plus g od x, F2 od x je f od x minus g od x, F3 od x je f od x puta g od x i F4 od x je f od x kroz g od x. I one se nazivaju zbir razlika, proizvod i količnik funkcija f i g i označavaju se f plus g, f minus g, f puta g i f kroz g. Znači, normalno, zaključak iz cele ove priče da funkcije normalno možemo da sabiramo, oduzimamo, množimo i delimo. Sad da vidimo šta je sa njihovim domenima. To nam je jako bitno da vidimo gde su sada gde je naš zbir razlika, proizvod i količnik funkcija definisan. Što se tiče zbira razlike i proizvoda, to jest njihovog domena, on je isti i on je u stvari presek domena funkcije funkcije f i funkcije g. Znači, kod sabiranja, oduzimanja i množenja, domen tako nastale funkcije u stvari dobijete kao presek domena funkcije f i domena funkcije g. Kod količnika je nešto drugačije. Zašto? Zato što moramo da isključimo sve tačke gde je ova funkcija koja se nalazi u imeniocu količnika jednaka nuli. Pa je domen količnika funkcije f i g jednak domen funkcije f, presek domen funkcije g, razlika skup x-eva za koje važi da je g od x jednako nula. I sad ćemo da vidimo kako to izgleda na konkretnom primjeru. Primjer glasi, znači f plus g, f minus g, f puta g i f kroz g za funkcije. Pod a, f od x je x na kvadrat, g od x je koren iz x. Pod b, f od x je x plus koren iz x, g od x je minus koren iz x. I sada vidimo, što se tiče zbira, znači kako ćemo njega naći, f plus g, znači uzmete funkciju f, prepišete, to je x na kvadrat, plus dodate funkciju g, to je koren iz x i dobili ste f plus g. F minus g će biti analogno x na kvadrat minus koren iz x, a f puta g x na kvadrat puta koren iz x. Kada tražimo količnik f kroz g, to će biti